Sistem vrednovanja radne uspešnosti državnih službenika od prošle godine zasniva se na kompetencijama u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Kažu da je cilj novog sistema da pre svega utiče na ispunjenje utvrđenih godišnjih planova rada državnih organa, ali i na povećanje kvaliteta rada državnih službenika. Jasni su i kriterijumi vrednovanja. Osim ispunjenja godišnjih ciljeva u njihovom radu, pratiće se i učestalost ispoljavanja poželjnih ponašanja. Da li on izvršava zadatke u predviđenim rokovima, na koji način prikuplja i koristi informacije kasnije u svom radu, kako organizuje sopstveni rad, da li preuzima odgovornost za sopstveni rad, da li je brz, efikasan, metodičan u radu, kakav je odnos sa kolegama, kakav je odnos sa strankama i sa građanima u njegovom radu. Zakonom je predviđeno da službenici mogu da napreduju ukoliko najmanje dva puta uzastopno dobiju ocenu da su prevazišli očekivanja u svom radu ili u periodu od 5 godina budu ocenjeni da su ispunili očekivane rezultate. Međutim, kadrovima ne upravlja zakon, nego rukovodioci na svim nivoima, zbog čega su očekivanja od rukovodećeg kadra najveća, objašnjava pomoćnica ministra. Ovakva vrsta karijernog napredovanja treba da omogući da najsposobniji i najstručniji državni službenici jednog dana dođu do najodgovornijih poslova u državnoj upravi, što bi značilo da budu prvi koji mogu da budu postavljeni na odgovornija radna mesta, odnosno na položaj kao što su pomoćnici ministara, direktora ili zamenici direktora organa u sastavu ili rukovodioci. Velika podrška pružena je i lokalnim samoupravama za razvoj sistema stručnog usavršavanja kroz principe Saveta Evrope za dobro upravljanje. To je omogućeno u sklopu projekta koji zajednički finansiraju Evropska unija i Savet Evrope. Jedan od efekata za koji se nadamo da će da usledi nakon što se primene ovi opštinski paketi podrške je taj da ljudi osete da su odgovori i reakcije uprave više prilagođeni datoj lokalnoj sredini, da osete da opštinske vlasti više slušaju šta su potrebe građana na terenu, ali i da se osete da opštinski službenici polako preuzimaju odgovornost, da se osjećaju dovoljno osnaženim za samostalnije donošenje odluka i da ih donose brzo i pravovremeno kako bi građani imali neophodnu uslugu. Osim ocenjivanja učinka zaposlenih, važan segment njihovog napredovanja je i profesionalno usavršavanje, koje je osnivanjem Nacionalne akademije za javnu upravu ušlo u novu fazu. Evropska unija je u okviru ukupne podrške reformi javne uprave u Srbiji podržala i rad Nacionalne akademije za javnu upravu kako bi doprinela uspostavljanju efikasnije i odgovornije javne uprave.